Vesti dana. U toku 2020. godine raspisan je javni poziv za dodelu paketa majkama beba rođenih na teritoriji opštine Lazarevac. Ovaj javni poziv otvoren je tokom cele godine, a pravo na poklon pakete imaju sve majke sa prebivalištem na teritoriji gradske opštine Lazarevac, koje su se porodile u 2020. godini. U sali predsedništva održan je prijem porodilja, kojima su dodeljeni poklon paketi od strane predsednika gradske opštine Lazarevac Bojana Stevića i načelnika opštinske uprave Lazarevac Divne Marković. Pre dodele Stević je razgovarao sa porodiljama o utiscima sa porođaja, a među majkama koje su se mahom porodile u Beogradu, našla se porodilja koja je na svet donela bebu u novom lazarevačkom vanbolničkom porodilištu. Ovom prilikom ona je predsedniku prenela utiske, pohvalivši osoblje i novi prostor za grade porodilišta. Nakon podele paketa na konferenciji za novinare, obratio se prvi čovek opštine Lazarevac Bojan Stević. Uručili smo poklon pakete koje je gradska opština preko Saveta za zdravstvo u posljednjih nekoliko godina organizuje. U prethodnom periodu možda je zbunjujuće za vas i naše sugrađane, to je da nije bilo javnih uručenja ovako paketa. Danas smo izabrali 5 porodilja. Inače, javni poziv koji smo raspisali kao gradska opština preko Saveta za zdravstvo početkom godine je još uvek na snazi. I mi svakodnevno porodiljama koje se prijave na taj javni poziv dodeljujemo pakete. Nijednog trenutka nismo prekinuli, bez obzira na ovu tešku situaciju i sa budžetom i umanjenjem budžeta, praksu da našim porodiljama i našim majkama, našim sugrađankama i njihovim najmlađima uručimo ovaj vid poklona. Normalno, ja bih iskoristio još jedan put priliku da u ime gradske opštine Lazarevac, u svoje lično ime, čestitam svim majkama, odnosno porodiljama koje su na svet donele naše najmlađe sugrađane, da im čestitam na tom prelepom trenutku. Ujedno da sve pozovem da se prijave na ovaj javni poziv kod gradske opštine Lazarevac, kod gospođe Jasne Rajković i da ostvare pravo na taj vid pomoći, taj paket. Takođe, podsjetio bih da oni imaju pravo od strane države i grada Beograda takođe na vid koji se odnosi na novčanu pomoć i da takođe iskoriste svoje pravo i da se tamo prijave kako bi ostvarili i te benefite i taj vid novčanog podsticaja. Kažem još jedan put veliko hvala, ovo su porodilje koje smo zadnjih 10 dana ove pakete podelili, koje se odnose na avgust, septembar i oktobar mesec i normalno svakodnevno mogu da se prijavljuju od onog trenutka čim izađu iz porodilišta sa potrebnim svim papirima kako bi ostvarili pravo na poklon paket. Još jedan put im čestitam u svoje ime, u ime koleginice Divne Marković, u ime gradske opštine Lazarevac i nadam se da ćemo nastaviti da povećavamo natalitet na teritoriju opštine Lazarevac. Ono što me zaista za kraj, da kažem, oduševilo, to je da sam čuo i prelepe utiske naše porodilje, koje je ovo, ja mislim, drugo i treće dete, odnosno treće dete, koja se porodila u vanbolničkom porodilištu ili porodilištu u Lazarevcu doma zdravlja dr. Đorđe Kovačević, koja je iznela sve pohvale i na zaposlene, ali i na celokupan smešta i boravak u tom objektu, što pokazuje da taj objekat nije izgrađen bespotrebno i da zaista ima zašta da se svi ponosimo sa izgradnjom tog objekta. Da bi ostvarile ovo pravo, neophodno je da se porodilje jave u kancelariju broj 13 zgrade uprave gradske opštine Lazarevac ili na broj telefona 011 8118 740 kako bi se prijavile na javni poziv. Majke koje nisu dobile poklon paket gradske opštine Lazarevac za svoje bebe, a imaju prebivalište na teritoriji gradske opštine Lazarevac i porodile su se do avgusta 2020. godine, mogu se javiti na telefon 011 8118 740. U januaru se prijavilo na javni poziv 50 majki, u februaru 56, u martu 31, u aprilu 41, u maju 31, u junu 26, u julu 33. U avgustu se do sada prijavilo 28 majki i u septembru 42. Majke koje su se porodile u oktobru i novembru tek su počele da se prijavljuju.